Sinoć su po 57. put u organizaciji Sportskog saveza Aranđelovca dodeljena priznanja najboljim sportistima opštine Aranđelovac. 2020. godina za sport je bila izuzetno specifična. Takmičenja su prekidana pa nastavljana, mečevi su se igrali bez publike, ali su i tokom prethodne godine sportisti grada pod Bukljom zabeležili značajne rezultate u različitim selekcijama. Prisutne u Domu omladine pozdravio je Zoran Radovanović, predsjednik Sportskog saveza Aranđelovca. Poštovani sportisti, sportski radnici, dragi gosti, veliko mi je zadovoljstvo što smo se okupili u ovom broju da analiziramo i nagradimo rezultate koje su sportisti Aranđelovca ostvarili u prethodnoj 2020. godini. Drago mi je da su ovde prisutni predstavnici lokalne samouprave, već ih je Bojan predstavio. Ovde smo da zajedno slavimo sport, da slavimo najuspešnije u prethodnoj 2020. godini. Za Aranđelovac kažu da je grad zelenila, parkova, ali i grad sporta. Sport u ovom gradu ima istoriju, ima vremensku dimenziju i sastavni je deo njegove duhovnosti. I ova sama manifestacija sportista godine traje već 57 godina, što dokazuje jednu ozbiljnost, jedan kvalitet. Sportisti ovog grada pronosili su i pronose njegovo ime širom sveta i bili su uvek na ponos Aranđelovčana. Ove godine sa nama su u nekom malo manjem broju i sportisti velikani u aranđelovačkom sportu, ljudi koji su ispisali istoriju sporta našeg grada. Hvala im što su svojim prisustvom dali još veći značaj ovoj manifestaciji. Opština Aranđelovac izdvojila je sredstva iz budžeta u prošloj 2020. godini negde oko 80 miliona dinara. Finansiranje je obuhvaćeno 70 klubova i sportskih organizacija, oko 4000 aktivnih sportista. To je jedna ogromna porodica koja je pre svega doprinosi afirmaciji naše sredine, ali i afirmaciji zdravog života. Dobri, uspešni sportisti su oni koji menjaju imidž naše države, takođe i naše grada. Oni su uzor mladima. Nadamo se da ćemo u 2021. godini izdvojiti više sredstava za ulaganje u sportsku infrastrukturu, da ćemo uključiti u sport još više mladih, od kojih će neki stasati u vrhunske sportiste. Računamo na veliku podršku od Ministarstva omladine i sporta s razmjerno dobrim rezultatima koji su sportisti Aranđelovca ostvarili u prethodnoj godini. Hvala puno što ste se odazvali našoj manifestaciji. Nadam se da ćete biti zadovoljni odlukom komisije o izboru najuspješnijih sportista i sportskih radnika u prethodnoj 2020. godini i da ćete ih svesrdno nagraditi aplauzom. Hvala. Predsednik Sportskog saveza Aranđelovca uručio posebna priznanja Desimiru Popoviću, treneru odbojkaškog kluba Fortuna Plus za ostvarene rezultate i višedecenijski doprinos u razvoju odbojkaškog sporta u Aranđelovcu. Za ostvaren lični napredak i rezultate u 2020. godini posebno priznanje dobio je fudbalski sudija Nikola Đorđević, dok je posebna nagrada za ostvarene rezultate u 2020. godini pripala jednom od najmlađih klubova opštine Aranđelovac i to klubu malog fudbala Seničani, koji su minulu takmičarsku sezonu u trećoj fudbal ligi Zapad završili na 8. mestu 12 ekipa. Zahvaljujući opstanku rukometnog kluba Šamut u najkvalitetnijem rangu takmičenja, promjenama koje su za to bile neophodne, kao i uspehu škole rukometa i sve većeg broja dece koje se bave ovim sportom, priznanje za najboljeg sportskog radnika poneo je Miladin Jakovljević, predsednik rukometnog kluba Šamot. U svojstvu zamenika predsednika opštine, on se obratio okupljenima ispred lokalne samouprave. Dobroveče svima, ja samo želim da vam se zahvalim svima u ime opštine Aranđelovac i da vam poželim sreću u narednoj godini. Znamo svi da je 2020. bila veoma teška, specifična godina, ranije Bojan je to već rekao. Nadamo se da će ova godina i naredne godine biti mnogo bolje, da ćete svi vredno raditi, truditi se i da ćete imati odlične rezultate. Još jednom čestitam svima i hvala. Član opštinskog veća zadužen za sport Milan Čorlija uručio je nagrade najboljim trenerima opštine Aranđelovac. Najbolji trener u kategoriji pionira je Živomir Radosavljević,
trener rukometnog kluba Bekament Bukovičke Banje, koji je sa svojim saradnicima sa dvije takmičarske generacije, devojčicama rođenim 2005. i 2006. godište, izborio plasman na državna prvenstva. Titulu najboljeg trenera u kategoriji kadeta poneo je trener karate kluba Knjaz Uroš Vojnović, koji je sinoć opravdano bio odsutan. Takmičari trenera karate kluba Aranđelovac Milana Ostojića u seniorskoj, juniorskoj i kadetskoj selekciji osvojili su brojne medalje, što mu je donelo titulu najboljeg trenera u juniorskoj konkurenciji. Najbolji trener u konkurenciji seniora je Roksanda Atanasov, koja radom i zalaganjem sa evropskom i svetskom prvakinjom Jovanom Preković i ove godine dokazuje da je ovo priznanje opravdano u njenim rukama. Zahvaljujući bronzanoj medalji na prvenstvu Uže Srbije, uz pregršt medalja osvojenih u pojedinačnim nastupima na prvenstvima i kupovima Srbije, najbolja ekipa u selekciji kadeta je ekipa karate kluba Aranđelovac u sastavu Todor Vukoje, Nikola Nikolić i Dušan Joksimović. U seniorskoj konkurenciji titulu najbolje ekipe poneo je muški tim od bojkaškog kluba Šumadije, koji se tokom prethodne takmičarske sezone borio u višem rangu takmičenja i to u prvoj B ligi, gdje su imali odličan niz uzastopnih pobjeda. U kategoriji mlađih selekcija najbolju kategoriji pionira su Đurđina Radojičić, rukometašica Bekamenta Bukovičke Banje, i Stefan Radivojević, član karate kluba Knjaz, koji je tokom prethodne sezone osvojio više medalja na kupu i prvenstvu Srbije. U kategoriji kadeta titulu najboljih ponele su rukometašice Bekamenta i standardni član kadetske reprezentacije Srbije, gdje se i sinoć nalazila Vladana Mitrović, i Jovan Radisavljević, član karate kluba Knjaz. Lana Đurić nakon osvajanja trećeg mesta na prvenstvu Uže Srbije i trećeg mesta na kupu Uže Srbije proglašena je za najbolju juniorku, dok je u istoj selekciji ovu laskavu titulu poneo junior Uroš Avramović, za koga mnogi s pravom kažu da je najperspektivniji igrač u omladinskom rukometnom klubu Šamot. Za najbolju sportiskinju u 2020. godini, kada je izborila plasman za olimpijske igre u Tokiju, proglašena je Jovana Preković, karatiskinja karate kluba Knjaz. Kažu svim mlađim generacijama, radom i trudom sve se može i sve se postiže, naročito kada imaš cilj i kad grabiš ka tom cilju. Jovana Preković, ona koja je osvojila i ove godine priznanje za najbolju seniorku, dobar primjer toga. Pa baš tako kao što ste rekli, ja od pionira, kadeta i juniora dobijem ova priznanja. Mislim, dobijam, osvajam ova priznanja svojim rezultatima i drago mi je što sam i za 2020. godinu pokazala, da kažem, vrhunski nivo i uspjela da i ove i te godine, tačnije 2020. Dobijem priznanje. Vi vrlo dobro znate koliko vas Aranđelovčani cene i koliko pomno prate svako dešavanje na tatamiju, gdje god da se vi u svetu nalazili. Koliko znači kada dođe ovako potvrda, baš u obliku plakete, u obliku pehara koji ste večeras dobili? Pa kao što ste rekli, to je potvrda našeg rada cele te, da kažem, jedne godine koja, da kažem, gura nas sportiste napred da i sljedeću godinu damo sve od sebe i pokažemo šta smo radili i koliko nam znači sve ovo. Kako napreduju pripreme za olimpijske igre? Sada ste verovatno uključeni i u ceo olimpijski tim i u promociju, u sve ostalo. Koliko ima vremena za treniranje, koliko za neke druge stvari? Za treniranje uvijek ima vremena i mora da ima vremena, što se kod mene tiče. Ja sam, kada sam se vratila sa evropskog prvenstva, uradila te neke stvari, da kažem, medijski propraćeno je sve bilo. Međutim, odlučila sam da stavim rampu i da kažem da je dosta sa tim stvarima, jer to nekada zna da iscrpi i izmori sportistu i da odvuče od fokusa, tačnije treninga, tako da sam ja rešila da se skroz koncentrišem na trening i dam svoj maksimum na treningu i tamo kada odem na olimpijske igre da ne želim ni za čim. Najbolji sportista opštine Aranđelovac za 2020. godinu je Marko Stojković, koji je već nekoliko sezona džoker trenera rukometnog kluba Šamot, u kojima je puno puta bilo potrebno njegovo iskustvo, odmerenost i kvalitet. Najbolje priznanje u kategoriji seniora, osjećaj večeras? Osjećaj nevjerovatan. Kao što sam malo pre rekao, stvarno nevjerovatan osjećaj stajati ovdje ispred svih sportista ovdje, mojih kolega, stručnog štaba i dobiti to veliko priznanje. Mislim, teška je sezona bila, samo smo radom uspjeli da opstanemo i ništa drugo.
To je bio jedini recept i uspeh na kraju svega toga. Ono što je večeras istaknuto kada si ti u pitanju je upravo to da ne samo tvoja veličina kao igrača, već i kao čoveka i kao saigrača, jer si tu pre svega da podeliš svoje iskustva sa mlađima iz tima. Pa pazite, jeste, imamo i mladu ekipu, dosta mladu ekipu. Dolaze novi momci kojima treba stvarno iskustva. Nisu oni navikli na neki ozbiljan rad. Normalno tu su uz nas da napreduju, poslušaju neki savjet i jednostavno mora da izađe neko od njih kao veličina, kao igrač i normalno da nosi sljedeće godine igru šamot. Ono što takođe je ostala enigma za večeras, ali pretpostavljam da nastavljaš karijeru, bar još jednu sezonu. Pa, kao što sam malo prije rekao, morat ću da razgovaram sa trenerom, ali ja se nadam da ću biti i sljedeće godine u sastavu.